Valjevsko udruženje za pomoć deci sa posebnim potrebama Naši snovi jedno je od 20 udruženja civilnog društva koje je uključeno u projekat unapređenje profesionalnih kapaciteta civilnog društva u pružanju usluga socijalne zaštite na lokalnom nivou, koji sprovodi Centar za liberalno-demokratske studije u saradnji sa Srpskim menadžment centrom. Projekat finansiraju Evropska unija i Kancelarija za saradnju sa civilnim društvom Vlade Srbije. U projekat je uključeno 29 korisnika usluga u dnevnom boravku za decu sa posebnim potrebama u Popučkama. Oni ovdje imaju celodnevni smeštaj, imaju obrok, imaju prevoz, imaju kontinuirani rad. Ono što je poseban kvalitet ove usluge, to je taj stručan rad koji se sprovodi u grupama, u parovima, individualno. Rade i psihološki i logopedski tretman i rade radionice. Radionice su zaista raznovrsne i sve su usmerene potrebama pojedinog korisnika i rađene su na osnovu procene šta je to što sa njima može da se postigne. Radni terapeut također tu ima značajnu ulogu koji radi radnu terapiju i sve ono što je usmereno ka što većem osposobljavanju korisnika ili očuvanju određenih funkcija da ne dođe do njihovog propadanja. A samoj porodici je ovo velika podrška. U okviru projekta realizuju se usluge namenjene deci i mladima sa smetnjama u razvoju kroz usluge dnevnog boravka, predaha, pomoći u kući. Mentori u ovom projektu navode da su grad Valjevo i udruženje Naši snovi primjer dobre prakse, iz razloga što se iz gradskog budžeta u potpunosti finansira usluga dnevnog boravka. Što se tiče prostornih uslova, što se tiče kvaliteta pružanja usluga, korisničke grupe, ali i pre svega zbog održivosti koja je postignuta kroz potpuno finansiranje od strane grada. Dakle, potrebno je vrlo malo da bi podrške, da bi ovaj dnevni boravak ispunio te minimalne standarde, odnosno uslove koje propisuje pravilnik za pružanje usluge dnevnog boravka. Naravno, potrebno je upodobiti, dakle, neka dokumenta, možda opštinsku odluku sada uskladiti sa pravilnikom, možda i dokumentaciju pružaoca usluge, odnosno dokumentaciju korisniku, ali to su zaista nijanse i za ovo udruženje, ja verujem i za ovaj grad, neće biti preveliki napor da potpuno budu konkurentni, da se postigne odgovarajući kvalitet u pružanju usluge. Jedan od rezultata projekta je formiranje mreže Konekta koja okuplja organizacije civilnog društva koje pružaju usluge socijalne zaštite na lokalnom nivou, a sve u cilju saradnje, međusobne podrške kako bi unapredili svoje kapacitete i organizacione funkcionalne i strukturalne sposobnosti. Za desetak godina razvijen je zaista veliki broj servisa namenjenih mladim i osobama sa invaliditetom, pre svega kroz uslugu dnevnog boravka, kroz uslugu pomoći u kući koje su najrasprostranjenije, tu je i personalna asistencija i te usluge su uglavnom razvijane projektno. Dakle, strani donatori imaju veliku ulogu u svemu tome, ali dakle, pošto su to usluge na lokalnom nivou i pošto Zakon o socijalnoj zaštiti obavezuje lokalne samouprave da finansiraju takve usluge, teškoća je upravo u tom delu preuzimanja finansiranja ovih usluga, odnosno da od strane lokalnih samouprava, da se sa projektnog finansiranja pređe na održivo finansiranje kroz budžete opština. Dakle, to je jedan izazov, a drugi izazov je da u stvari organizacije civilnog društva, a ne institucije sistema, treba da budu te koje će da pružaju usluge. Usluge koje se u 20 gradova Srbije pružaju u okviru postojeće mreže Konekta koristi 700 korisnika.